Tereni teniskog kluba Sol 022 u Šidu još jednom su bili mesto okupljanja mladih tenisera narandžastog nivoa u kojem se takmiče devojčice i dečaci starosti od 8 do 10 godina. Na turniru je učestvovalo 10 dečaka i 11 devojčica iz klubova širom Srbije. Organizatori su zadovoljni odzivom takmičara i realizacijom ovog sportskog događaja. Radi se o turniru narandžastog nivoa, to znači da su deca uzrasta od 8 do 10 godina. Što se učešća tiče, mogu da učestvuju deca iz cele Srbije, kao i što jesu prisutna danas, naravno iz Vojvodine, tako da smo tu po tom pitanju zadovoljni odzivom, zadovoljni smo i kvalitetom igre. Došli su zaista oni što su najbolji u tom uzrastu, tako da smo sve u svemu zadovoljni, naši posebno dobre rezultate beleže za sada. Mlade teniske nade zadovoljni su odigranim mečevima i druženjem sa vršnjacima. Ognjene Stojović iz Dinama iz Pančeva. Odlično, Ognjene, koliko imaš godina? 7. Da li si već igrao, učestvovao u turniru i kako si ti zadovoljan? Bilo je lepo na svakom meču. Veljko Stekić, dolazim iz Šida i već 2 godine treniram u ovom klubu i već sam igrao jedan turnir u hali, to je bio crveni nivo i sad sam evo došao da igram narandžasti nivo i zadovoljan sam rezultatima. Tatjana Vorkapić. Iz kog kluba dolaziš? Sol. Da li je bilo već nekih rezultata? Da. Pa hoćeš nam reći? Pa pobedila sam jednom, ali ostale sam sve izgubila. Tijana Grbatinić. Sol? Tako Sol? Sol 022. Pobedila sam 2 meča, a ovaj 3. sam izgubila. Za 11. i 12. septembar najavljeni su turniri u kojem će svoje tenisko znanje i spretnost pokazati devojčice i dečaci crvenog i zelenog nivoa. Sljedećeg vikenda imat ćemo 2 turnira. Turnir zelenog nivoa, to su znači deca koja igraju na terenima standardnih dimenzija sa nešto sporim lopticama, tako sa zelenom tačkom, tako se to kaže. I imat ćemo turnir 12. to je za decu do 8 godina, to je crveni nivo. Oni igraju na malim terenima, naši se vredno spremaju za ovaj taj turnir, tako da imat ćemo i tu naše predstavnike, nadam se, uspešni kao i danas. Po završetku turnira svim učesnicima dodeljene su medalje sa amblemom kluba domaćina. U kategoriji dečaka najuspešniji je bio Vukašin Bogdanović, član teniskog kluba Agrimes iz Beograda, dok je u kategoriji devojčica na pobedničko postolje stala Lara Lazić iz pančevačkog teniskog kluba Dinamo. Zapažene rezultate postigli su i mladi teniseri teniskog kluba Sol 022. Najbolji teniser ovog kluba na turniru bio je Marko Pezić.